U petak, 22. septembra, s početkom u 20 časova u sali u prizemlju Doma kulture u Novom Bečiju, nastupit će gudački kvartet Taj, a izvešće koncert pod nazivom Šostaković i Bartok. Ovom prilikom nastupit će Aleksandra Krčmar-Ćulibrk i Jovanka Mazalica na violinama, Jelena Filipović na violi i Tima Kalmar na violončelu. U okviru programa koncerta biće izvedeni gudački kvartet broj 4 Dmitrija Šostakovića i gudački kvartet broj 1 Bele Bartoka, najavila je Marijana Baračkov, stručna saradnica Novobečajskog doma kulture. U pitanju je klasična muzika, dolazi nam kvartet Taj, gudački kvartet, četiri dame, one su i svoje ime, ime kvarteta dale od početnih slova svojih imena. Predstavit će nam se sa muzikom, klasičnom muzikom 20. veka, naime izvešće dva kompozitora, a to su Dmitrija Šoštakovića, jel istaknutog ruskog kompozitora 20. veka, i Bele Bartoka, koji je u svoje vreme bio u prvoj polovini 20. veka jedan od najpoznatijih kompozitora u svetu, najcenjenijih. Znači, to je u petak, 22. septembra, početak je 20 časova, bit će ovde ili dole u prizemlju Doma kulture, naravno ulaz je slobodan i mogu samo o njima da kažem da one postoje već dugo i ne predstavljaju se pojedinačnim biografijama, nego grade kao i ime tog gudačkog kvarteta i da su sarađivale sa najistaknutijim imenima muzičke scene u svetu, zatim sarađuju sa mnogim kvartetima drugim i ne baziraju se samo na klasičan repertoar, nego izvode i dela savremenih umetnika i neki su im čak posvetili i pisali lično za njih kompozicije. Tako da očekujemo jedan lep koncert. Pozivam sve zainteresovane da dođu u petak, ulazi slobodan.